Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručuje danas da nema sile koja ga može naterati da prizna nezavisnost Kosova. Upitan da komentariše protivljenje Ramuša Haradinaja korekciji granica, Vučić je upitao, a o kojim granicama je reč, onima koje priznaje Rusija ili onima koje priznaje Amerika, onima koje priznaje Španija ili Italija, one koje priznaje Kina ili Nemačka. Vučić je poručio danas da Srbija postaje normalna država, ne lopovska, da u njoj nema više burazerskih privatizacija, već mora da se plati poveriocima, otplate dugove i pobedi na tenderu, što smeta onima koji bi monopol kako bi mogli da kradu. Takođe, Vučić je poručio penzionerima u Srbiji da će pored najavljenog povećanja penzija od sledećeg meseca u visini od 8,8 do 13,2% u narednoj godini moći da očekuju dodatno povećanje od 3-4 ako bude moguće i 5%. Evropska unija opredelila 6,3 miliona evra za sprovođenje dva projekta čiji je cilj podrška politici zapošljavanja u Srbiji. Na predstavljanju projekata u Skupštini Srbije šef delegacije Evropske unije u Srbiji Sem Fabrici je rekao da je evidentno da srpska ekonomija raste i da se nezaposlenost smanjuje i da ima prostora da se takav trend i nastavi. Iz budžeta Republike Srbije samo u prvoj polovini ove godine izdvojeno više od 3 miliona evra za lečenje dece i odraslih u inostranstvu i 17 miliona evra za lečenje retkih bolesti, saopšteno je danas iz vlade. Na ovaj način iz vlade odgovaraju na to što se jedan deo javnosti pita šta će vlada Srbije institucionalno učiniti za lečenje dece i odraslih koji ne mogu uspešno da se leče u zdravstvenim ustanovama u Srbiji. Opština Stara Pazova i Privredna komora Srbije, Regionalna privredna komora Sremskog upravnog okruga predstavili su ovogodišnji program 12. po redu regionalnog sajma privrede koji će se održati na kompleksu sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi 27. i 28. septembra. Ukoliko biste radili u kompanijama kao što su Straight Nova, Lumil, Gorenje ili Froneri, pravo mesto za vas je regionalni sajm privrede u Novoj Pazovi. 18 kompanija ponudit će nezaposlenim licima posao na sajmu zapošljavanja u organizaciji Sremsko-Mitrovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, koji se organizuju u okviru pomenutog sajma privrede. Tokom dva sajamska dana održat će se 7 prezentacija u oblasti poljoprivrede, IT tehnologija, dualnog obrazovanja, turizma, bezbednosti i zdravlja na radu o novim zakonima. Posetiocima će biti predstavljeno preko 150 izlagača, dok će poslovni ljudi i preduzetnici razmeniti ideju, naprediti saradnju. Podsetimo, pomenuti sajam s razlogom se održava u ovom delu Srema s obzirom da je opština Stara Pazova poznata po privatnom preduzetništvu, pa tako ima preko 1000 privatnih preduzeća i više od 3000 preduzetničkih radnji. Svečano otvaranje sajma u četvrtak 27. septembra u 11 časova, a tokom dva dana bit će otvoren za sve posetioce od 10 do 19 časova. Povodom obeležavanja slave mesna zajednica Stari Banovci organizuje manifestaciju Dani Banovaca koja će trajati do 23. septembra na više lokacija. Danas je održana fijakerijada, smotra konja i vožnja fijakerom u dvopregu, četvoropregu i petopregu. Nakon toga izveden je kulturno-umetnički program u okviru kojeg su nastupili kulturno-umetničko društvo Izvor sa gostujućim ansamblima. U nedelju 23. septembra ispred zgrade mesne zajednice održat će se takmičenje u spremanju rolata pod nazivom Rolatijada u organizaciji udruženja Žena Sara iz ovog mesta sa početkom u 11 časova. Četvrta umetnička kolonija Ja volim Novu Pazovu povodom Dana doseljenika 2018. održat će se sutra u Velikoj sali osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi od 9 do 17 časova. Na koloniji učestvuje 46 slikara, od kojih je najveći broj umetnika sa teritorije Staropazovačke opštine. 9 slikara iz Beograda, 5 iz Rumi, po 1 iz Novog Sada, Zemuna, Ritopeka, Zubinog Potoka, Zvečana i Kosovske Mitrovice. Organizator kolonije umetničko udruženje Nova Pazova pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Manifestacija Drugi dani Ruzmarina održat će se u subotu na pijaci u Golubincima sa početkom u 15 časova. U takmičarskom delu birat će se najslano i slatko jelo, najlepši i najstariji ručni radovi. Posle toga sledi proglašenje i dodela nagrada i priznanje najboljima i druženju s bogat kulturno-umetnički program. Organizator manifestacije je Udruženje građana Ruzmarin iz Golubinaca uz podršku opštine Stara Pazova. Takmičenje šampiona u kuvanju riblje čorbe Memorial Miki Savić održat će se u nedelju 23. septembra od 10 časova ispred ribljeg restorana Priča u Novim Banovcima. Organizator je Udruženje građana Ekoban iz spomenutih Novih Banovaca.
Najbolji srpski tenisan Novak Đoković i Švajcarac Roger Federer igraće prvi put u karijeri zajedno u duplu timu Evrope na Lever Cupu u Chicagu. Rivali osvajačima ukupno 34 Grand Slema biće južnoafrikanac Kevin Anderson i Amerikanac Jack Sock, koji će igrati za ekipu ostatka sveta, a meč je na programu noći između petka i subote. Sutra nas očekuje prolazno na oblačenje praćeno manjim padom temperature i pojačanim severozapadnim vetrom. Sredinom dana zahvatit će severne i zapadne, a posle podne i ostale predele ponegde uslovljavajući kišu. Najniže temperature od 11 do 18, najviše dnevno 25 do 31 stepena. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala na pažnji. Ostanite s program Radio Televizije Stara Pazova.